Tko je glavni? Dobar dan i dobro nam došli. Vaše cijenjeno ime je... Gašpar Božanović. Evo, drago nam je što ste stigli ipak na vrijeme. Recite nam nešto o svojoj pjevačkoj skupini. Pa ovo je skupina, osnovani smo 2011. godine. Tako, evo, družimo se, pjevamo crkvene pjesme, pjevamo po ovakvim manifestacijama. I uglavnom, eto, kad ne zakasnimo, bude do spoja. Kad ne zakasnite, onda ste ovdje. Recite mi, što će naša draga publika danas moći čuti od vas? Danas ćemo, o javore, Slavoni od ponosi Hrvata i od majke i od Boga. Evo, sve domoljubne, drago nam je, poslušajte naše drage prijatelje iz Slavonskog Broda. Show God the
znalo strode gruze naše. Volim tvoje radare, vino svirku znaše. Šokci iz Slavonskog Broda, evo ja molim gospodina da mi se pridruži, da mu uručim i